Najvažniji međunarodni obavezujući dokument u oblasti prava osoba sa invaliditetom je Konvencija Ujedinjenih nacija o pravima osoba sa invaliditetom. Centar za orijentaciju društva, KOD, i Republičko udruženje za pomoć osobama sa autizmom su otvorili Evropski regionalni centar za promovisanje prava osoba sa invaliditetom u sklopu globalne inicijative za nadgledanje prava osoba sa invaliditetom. Evropski regionalni centar je osnovan još 2010. godine uz podršku Narodno York Univerziteta sa Toronta. Glavni program Evropskog regionalnog centra je rad na promovisanju i građenju kapaciteta lokalnih aktera koji rade na polju prava osoba sa invaliditetom u Republici Srbiji, regionu jugoistočne Evrope i šire u celoj Evropi. Centar za orijentaciju društva KOD u partnerstvu sa nacionalnim i međunarodnim partnerskim organizacijama implementira projekte za promociju prava osoba sa invaliditetom i podizanje svesti javnosti u Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori, Moldaviji i Srbiji, a samostalni projekti se implementiraju u Portugalu i Švedskoj. Osim u Evropi, slični projekti se implementiraju u preko 10 zemalja na svim kontinentima, osim Australije. Najveći deo regiona jugoistočne Evrope još uvijek je u procesu tranzicije. Iako su prava osoba s invaliditetom unaprijeđena, na celom podneblju su prisutni jaki kontrasti u njihovom tretmanu. Kao najbolji akteri u procesu aktualizacije ovog problema pokazale su se same osobe sa invaliditetom. Ovaj projekat je bavio se istraživanjem ostvarivanja prava, znači iz ugla samih osoba sa invaliditetom. I moj zaključak je neki da osobe sa invaliditetom ne znaju ovaj termin diskriminacije. Po nekom mojoj proceni mislim da 80% osoba sa invaliditetom nisu ostvarili svoje pravo. Jedna kategorija osoba sa invaliditetom ne zna probleme druge osobe sa različitim invaliditetom, tako da mislim da bi trebalo, znači, na neki način da jedni i drugi upoznaju svoje sopstvene probleme. Da se ne zatvaramo u krug po dijagnozi, nego da to bude malo šire. Svrha centra je zapravo da podrži lokalne organizacije osoba sa invaliditetom, da ih osnaži, da budu u mogućnosti da rade jedan kontinuiran monitoring, odnosno nadgledanje njihovih prava, kako se ta prava poštuju i kako se ostvaruju u praksi. Centar za orijentaciju društva iz Beograda je sebi kao najveći prioritet zadao saradnju i podršku na unapređenju kapaciteta organizacijama koje su pokrenule same osobe sa invaliditetom, kao i saradnju sa predstavnicima roditelja koji predstavljaju grupe osoba sa invaliditetom koje ne mogu da se samo zastupaju, ali i sa predstavnicima ostalih marginalizovanih grupa. Znači, ja sad kad zamislim sebe kao roditelja, da sam imala servise podrške, naprimjer savjetodavni rad, servis podrške koji mi strašno nedostaje, to je ovaj servis podrške o pravima koje, znači, ima naša porodica, od toga kako se radi smeštaj u ustanovu dnevnog boravka, koja su naša prava preko centra za socijalni rad, kako ostvariti tuđu negu i pomoć i još gomila stvari koje su roditelji saznavali iz udruženja, što je bilo vrlo nepošteno, gubili su dragoceno vreme. Zbog nedovoljne osvješćenosti aktera o svojim pravima i obavezama, potrebno je pažljivo motriti na zakone od njihovog predlaganja i formiranja do njihove primjene na terenu. Kada se radi o pristupu pravdi, možemo da zapazimo da veliki broj mana postoji kod procesnog zakonodavstva. Da bi se došlo do prave slike kakva je situacija u sferi ljudskih prava osoba sa invaliditetom na terenu, primenjuje se holistički pristup u nadgledanju i izveštavanju. Ovaj pristup se deli u tri široka polja za monitoring: monitoring sistema, monitoring individualnih iskustava i monitoring medija. Monitoring individualnih iskustava bavi se utvrđivanjem činjenica na ličnom nivou. Narušavanje ljudskih prava osoba sa invaliditetom najjasnije se vidi na ovom nivou sa puno emocija i ličnih stavova. Monitoring sistema bavi se nadgledanjem zakonodavstva,
Zakoni također mogu narušavati nečija prava umjesto da ih štite, mogu biti neprimjenjivi i nepovoljno uticati na uživanje prava osoba sa invaliditetom. Monitoring sistema prati i primjenu relevantnih zakona u sudskoj praksi, njihovo korištenje i tumačenje. Osim donošenja i implementacije zakona, čitav niz odluka i akcija koje sprovodi država i lokalne samouprave direktno se odražavaju na kvalitet života osoba sa invaliditetom. Analiza, posljedice i praćenje ovakvih situacija spadaju pod monitoring sistema. Monitoring medija prati medijsku sliku koja se dovodi u vezu sa osobama sa invaliditetom. Analizira se način na koji mediji prate teme koje se bave osobama sa invaliditetom. Mediji, pre svih televizija, imaju veliki utjecaj na doživljaj koji javnost ima o osobama sa invaliditetom i njihovom životu. Znači, da jedna veličina ne paše svima. Veliki broj osoba sa invaliditetom imaju potrebe za različitim oblicima podrške. Ključna stvar je da sve karike u tom lancu holističkog monitoringa budu osobe sa invaliditetom. Dakle, u skladu sa onim međunarodnim sloganom, ništa o nama bez nas. Podaci prikupljeni na ovaj način prožimaju statistiku i opštu sliku ličnim doživljajem i iskustvom. Takav materijal se koristi i za utvrđivanje stanja o položaju osoba sa invaliditetom, ali i za dalje promovisanje i podizanje svesti o potrebi što opsežnije implementacije zakona kako prava osoba sa invaliditetom ne bi ostala samo slovo na papiru.